الذكر قبل الوضوء. دوبا za početak abdesta. Bismillah. U ime Allaha. الذكر بعد الفراغ من الوضوء. Dove ili zikrovi nakon uzimanja abdesta. Ešhedu en la ilaha illa Allahu vahdahu la šarike leh wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Svjedočim da nema Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Hadis bilježi Imam Muslim. Allahumma ja'alni min at-tawabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Allahu moj, svrstaj me među one koji se kaju i svrstaj me među one koji su uvijek čisti. Hadis bilježi Imam Tirmizi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Slavljen neka si ti Allahu moj. Tebi pripada hvala. Svjedočim da nema Boga osim tebe. Od tebe oprost tražim i samo se tebi kajim.